Počinju vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Direktor Uprave za kapitalna ulaganja Autonomne pokrajine Vojvodine Nedeljko Kovačević i predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović obišli su radove na pojačanom održavanju raskrsnice starog puta Beograd-Novi Sad i lokalnog puta Vojka-Stari Banovci kod bazena između Stare i Nove Pazove. Radovi na izgradnji kružne raskrsnice u punom su jeku i prema njihovim rečima završetak radova se očekuje i pre ugovorenog roka. Izvođač je firma Vojvodina Put, a rok za završetak istih je 24. jul. Sa ciljem da se poveća bezbednost svih učesnika i bolji protok u saobraćaju na ovoj deonici, Uprava za kapitalna ulaganja opredelila je blizu 19 miliona dinara namenjenih za izgradnju kružne raskrsnice, potvrdio je za RTV Stara Pazova Kovačević. Strateški fokusirana na ulaganje u bolju i kvalitetniju putnu infrastrukturu, Staropazovačka lokalna samouprava sufinansira radove sa skoro 40% od ukupnih 30.886.070 dinara. Zbog izgradnje petlje na putu Beograd-Novi Sad kod Nove Pazove, na ovoj raskrsnici će se višestruko povećati frekventnost saobraćaja jer povezuje dva autoputa i dve velike industrijske zone. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da je za podršku novoj vladi potrebna stabilna većina, a ne da zavisi od toga da li će neka stranka jedan dan tražiti nešto, da bi sutra mogla da kaže da li ta većina postoji. Tražio sam da imamo jasnu i nedvosmislenu većinu, da ne zavisimo od jednog poslanika i od toga da li će on doći u Skupštinu ili ne, rekao je Vučić novinarima u Pančevu, ističući da ne želi vladu koja će da šepa od sednice do sednice. U odnosu na broj zaposlenih na određeno vreme utvrđenom odlukom o maksimalnom broju zaposlenih za kalendarsku 2015. godinu, predlog o maksimalnom broju zaposlenih za odluku vlade za 2017. godinu manji je za 11.241 i iznosi 451.433. Kako se navodi u saopštenju Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave, smanjenje ni ovog puta nije izvršeno linearno. Vlada Republike Srbije usvojila je odluku o maksimalnom broju zaposlenih na neodređeno vreme u sistemu državnih organa, sistemu javnih službi, sistemu Autonomne pokrajine Vojvodine i sistemu lokalne samouprave za 2017. godinu. Obaveštavaju se potrošači električne energije da će se zbog najavljenih elektromontažnih radova u Staroj Pazovi planiranih za sutra 21. jun vršiti obustava električne energije kada će u periodu od 9 do 14 časova biti isključene sljedeće trafostanice. Trafostanica Gajin, Stolarija, Maršala Tita 2, Sama Halupke, Šahmatik 1 i 2, Železnička stanica Njegoševa, Tejovskog, Mihala Filipa, Đure Domonjija, Proletarska, Ledine 4, Svetozara Markovića, Ferde Klačika, Radiš i Vere Miščević. Opština Stara Pazova izdvojila je sredstva za kupovinu novog sanitetskog vozila Domu zdravlja dr. Jovan Ivanović Zmaj u Staroj Pazovi. Ključeve novog vozila direktoru Doma zdravlja dr. Aleksandru Omeroviću uručio je prvi čovek opštine Đorđe Radinović, koji je prilikom uručenja istakao da lokalna samouprava nastavlja sa ulaganjima u zdravstvo. Vrednost novog vozila je oko 4 miliona dinara, tako da Staropazovački dom zdravlja trenutno raspolaže sa 9 sanitetskih vozila. Druga sednica Saveta mesne zajednice Stara Pazova u novom sazivu odložena je za četvrtak 22. jun. Na dnevnom redu će biti razmatranje i donošenje odluke o usvajanju rebalansa finansijskog plana mesne zajednice za ovu godinu i odluke o izmeni odluke o priznanjima i nagradama. Još jedna generacija završne godine staropazovačkih gimnazijalaca ove školske godine ispraćena je svečanim uručivanjem diploma u okviru kojeg su nagrađeni učenici koji su tokom četvorogodišnjeg školovanja postizali odlične rezultate, ali i učenici koji su davali krv. Katarina Kostić iz Pećinaca ponela je titulu đaka generacije gimnazije Branko Radičević u Staroj Pazovi, a pored toga nagrađena je Vukovom diplomom i pohvaljena za pokazanu humanost u akcijama davanja krvi. Strelkinja Ivana Marić iz Stare Pazove proglašena je za sportistkinju generacije. Pored đaka i sportiste generacije, Vukovim diplomama nagrađeno je 16 maturanata, dok je 24 maturanata koji su dali krv u akcijama također dobilo priznanja. U Staropazovačkoj gimnaziji školske 2016-2017. godine školovanje je završilo 83 učenika.
Ivan Kožik iz Stare Pazove, učenik 4.1 odeljenja Ekonomsko-trgovinske škole Vuk Karadžić u Staroj Pazovi, smer poslovni administrator, proglašen je za učenika generacije. Ivan je u toku četvorogodišnjeg školovanja bio odličan učenik, na republičkim takmičenjima iz slovačkog jezika osvajao sva tri prva mesta, u posljednje dve godine aktivno predstavljao školu na brojnim prezentacijama budućim srednjoškolcima, roditeljima i preduzetnicima, kao i na sajmovima privrede. Silvija Hric i Maja Belić ponele su Vukove diplome, a za sportistkinju generacije izabrana je Milica Šorak iz 4.2 odeljenja. Direktorka Dragoslava Mićić je uručila još niz nagrada učenicima za brojne aktivnosti i učešća na takmičenjima. Ove školske godine ekonomsku školu je završilo 138 učenika. Od 80 učenika tehničke škole u Staroj Pazovi, koliko je u junskom roku završilo svoje srednjoškolsko obrazovanje, za učenika generacije proglašen je Novopazovčanin Lazar Travica iz 4.2 odeljenja, smer mašinski tehničar motornih vozila. Lazar je bio odličan učenik, dva puta završio školu sa prosjekom 5.00, a dva puta sa 1.4, izjavio je za RTV Stara Pazova, zadovoljan ovim uspehom i proglašenjem. Zadovoljan je školom i znanjem koje je u njoj stekao, a koje će da proširuje na mašinskom fakultetu u Beogradu. Direktor Lazar Đukić je naglasio da se ova škola trudi da učenicima pruži znanje, ali ujedno i da ih osposobi za rad, tako da mnogi već nakon izlaska iz školskih klupa pronalaze posao u svojoj struci. U Srbiji će u prvih nekoliko dana leta biti veoma toplo sa najvišom dnevnom temperaturom do 35 stepeni. Upravo sutra u 6:25 na severnoj zemljinoj hemisferi počinje leto. Na dan početka leta obdanica je najduža, a noć najkraća. Leto će trajati do 22. septembra kada počinje jesen. Poštovani gledalci, toliko za ovo izdanje vesti. Hvala na pažnji i pratite i dalje programe Radio Televizije Stara Pazova. Doviđenja.